Savez nezavisnih socijaldemokrata tradicionalno je u Kozarskoj Dubici kao i u drugim opštinama širom Srpske organizovao osmomartovsku proslavu kako bi podsjetio na nezamjenjivu ulogu žene u društvu, političkom i porodičnom angažmanu i na taj način zahvalio im se na kompletnom doprinosu i svemu što rade. Proslavi SNSD-a u prepunoj sali Đurđevića u Kozarskoj Dubici prisustvovao je i predsjednik SNSD-a Milorad Dodik i rekao da je to jedan od kultnih događaja koji SNSD organizuje i predivna praksa. Večeras smo ovdje u Dubici, sutra ima Teslić, Modrića, Banja Luka, Gradiška, sve ćemo to stići. Bili smo nedavno i u Doboju, i u Laktašima, istočnom Sarajevu, bit ćemo još na nekim mjestima. U svakom slučaju to govori o našem odnosu prema i aktivizma i naravno prema damama. I nije 8. mart sam jedan dan u godini kada se skreće pažnja. Mi želimo da napravimo stabilno društvo u kome će biti stabilna situacija za žene, da se bude što manje porodičnog i svakog drugog nasilja prije svega. A onda i ravnopravni status u okviru i poslova i angažmana i ovo o čem smo malo prije pričali. Što samo, kad uzmete sam SNSD, sve naše pobjede su pobjede u kojima je ženski aktivizam ugrađen značajnije nego bilo šta. Znači, ženska organizacija je suština našeg postojanja. Ona je aktivna, ona radi i bori se čitave godine nizom izleta, nizom humanitarnih aktivnosti. Imaju empatiju prema drugim ljudima, bez obzira da su iz naše stranke ili ne, da im pomognu ako su stanju socijalne neke druge potrebe. To govori o tome da je veoma važno okupiti se, a SNSD okuplja kroz aktiv žena najvrijednije što ima jedna lokalna zajednica, pa je ovdje Dubica. A naravno i pokazati istrajnost u tome. Znate, SNSD je na vlasti gotovo 20 godina. To je nešto što je samo po sebi značajan, ne samo kuriozitet, nego je značajan presedan. Malo je partija na Balkanu koji su mogli da očuvaju i da svaki put pobjede. Mi nismo imali ni jedan poraz, bez obzira što smo u periodu između 2001. i 2005. 2006. godine bili opozicija, mi smo i tada na tim izborima 2000. godine imali rast, ali nismo imali koalicijni kapacitet. Sve drugo govori o tome da je SNSD danas, naša stranka, prelazi podršku gotovo svim lokalnim zajednicama između 32 i 38%. I mi idemo u ove izbore veoma snažno, željom da pobjedimo na gotovo svim mogućim nivoima, odnosno izborima i u gradovima i u opštinama i na skupštinskom i na načelničkom, gradonačelničkom nivou. I žene će tu uraditi veliki posao. Predsjednik aktive žene opštinskog odbora SNSD-a Kozarska Dubica Maja Berberović je na proslavi najavila, a predsjednik Dodik potvrdio da ove godine u Kozarskoj Dubici počinje gradnja dječjeg vrtića sa 300 mjesta, za što će biti obezbeđena 2 miliona maraka. Evo i večeras tradicionalno u organizaciji SNSD-a jedna od najljepših aktivnosti koju oni organizujemo zajedno skupa svi, to je proslava Dana žena 8. marta. Žena kao temelj porodice i na svim vodećim funkcijama svakako zaslužuje ovako večeras jednu manifestaciju. Posebno nam je čast što naš predsjednik, a večeras imamo čast i naše predsjednice aktive žena Srpske, da nam se odazovu i da nam uveličaju ovu proslavu večeras. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Igor Savković je rekao da je proslava 8. marta Međunarodnog dana žena tradicija koju dugi niz godina njeguje ova partija. Večeras smo se tradicionalno okupili u pogon proslave 8. marta i u ovom prilikom želim da iskažem zahvalnost svim ženama i da im čestitam 8. mart, Međunarodni dan žena i njihovim porodicama i njima želim puno sreće, zdravlja i uspjeha kako na ličnom, tako i na profesionalnom nivou. Ovakva druženja su prilika da se okupljamo i iskažemo zahvalnost za sve što žene čine svaki dan, istakla je predsjednik aktiva žena SNSD-a Dušica Šolaja. Položaj žena u SNSD-u je mnogo bolji nego što je to slučaj u nekim drugim političkim partijama. Naravno da uvijek ima prostora za poboljšanje, ali SNSD je ponosan na činjenicu da je dao ženu za predsjednicu vlade, a potom predsjednicu Republike, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Veliki broj žena unutar SNSD-a obavlja važne izvršne funkcije, ima ih i među poslanicima, ministrima, tako da smo zadovoljni. Naravno, uvijek ima prostora za poboljšanje, ali smo zahvalni predsjedniku Dodiku što prepoznaje značaj žena na važnim pozicijama. Žena ste političar, šta poručiti drugim ženama? Da je važno da se bore svaki dan
u svojoj porodici, u svojoj mjesnoj zajednici, u svojoj stambenoj zgradi, u svom gradu, opštini i u državi na posljedku. Načelnik opštine i potpredsjednik opštinskog odbora SNSD Radenko Reljić je rekao da predsjednik Milorad Dodik svojim prisustvom na 8-martovskoj proslavi iskazuje uvažavanje i da mu je stalo do Kozarske Dubice, ovog opštinskog odbora i svakog građanina. Po tradiciji SNSD u Kozarskoj Dubici već ima jedno malo slavlje koje pravi već godinama. Kao što vidite, puna sala, preko 500 žena. To je postalo, znači, pravilo da je predsjednik Dodik koji poštuje uvažava Kozarsku Dubicu svojim prisustvom ovdje pokazuje da mu je stalo do Kozarske Dubice i do opštinskog odbora i svih građana u Kozarskoj Dubici. Žena kao prirodno stvorenje, Bog je podario to da rađa novi život. U smislu tome da su žene zastupljene u našem društvu, govori to pošto mi pripadamo savremenoj civilizaciji. Sve više je izražena emancipacija žena, znači i društveno-političkom životu rukovodećem. Uglavnom, znači evo vidite, večeras je opet jedna fešta koja će sigurno se prepričavati 7-8 dana i to je prilika da se naše žene večeras ovdje okupe, da se druže, jer nekako su postale rijetke fešte, tako da evo večeras imamo jedno lijepo druženje. Tradicionalno je 8-martovskoj proslavi opštinskog odbora SNSD u prepunoj sali Đurđević prisustvovao i ambasador BiH u Sjevernoj Makedoniji Dragan Jačimović, kao i predsjednik Skupštine opštine Vladimir Rokić. Muške kolege su se potrudile da se na SNSD-ovoj proslavi 8. marta svaka žena osjeća posebnom, već po tradiciji predsjednik opštinskog odbora Igor Savković i predsjednik mladih socijaldemokrata Mihajlo Reljić su sve dame darivali karanfilom i ličnom čestitkom za Međunarodni dan žena.